Pansion Oasis smješten je u južnom dijelu Mostara pored puta M17. Već dugi niz godina domaćini smo brojnim turistima koji nam ukazuju povjerenje i odmor provode u našem pansionu. Fudbalski klubovi naši su redovni gosti jer nudimo idealne uslove za karantin igrača. Pansion Oasis je porodičnog karaktera i opremljen je sa 16 soba. Svaka soba opremljena je kupatilom, internet konekcijom, klimom, TV uređajem, a imate i mogućnost korištenja TV salona. Iz soba se pruža prekrasan pogled na hercegovačku ljepoticu, rijeku Neretvu, do koje vodi uređena staza od našeg pansiona. U sklopu objekta je i moderno uređen snack bar, koji ujedno služi i kao mjesto za doručak gostiju. Za sve goste obezbjeđen je i parking prostor koji je pod neprekidnim fizičkim i video nadzorom. Savršeno mjesto za predah, odmor i užitak čeka vas na obali Neretve, apartmani Oasis, Mostar. Za svoj grad, za svoju porodicu, za sve vaše prijatelje, za sve nas, idemo do pobjede, jer vi ste radnički Lukavac, srce na teren i igrajte za nas.
Radnički Orašje 4-1.